Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Više od 22.000 ljudi izgubilo je život u razornom zemljotresu koji je pogodio jug Turske i Siriju. Desetine hiljada ljudi je povređeno. Spasioci biju bitku sa vremenom. Peti dan tragaju za preživelima. Tlo i dalje podrhtava. Jutros je zabeležen zemljotres na istoku Turske. Suočavamo se sa jednom od najvećih katastrofa u našoj istoriji, poručio je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan. Ana Brnabić je na sednici vlade u Lebanu izjavila da je za prvih 100 dana rada vlade postignuta stabilnost, zaštita životnog standarda građana, kao i dalji rast. Postignuta je stabilnost i kontinuirani rast plata i penzija, podrška najugroženijem delu stanovništva, dalje investicije i rast i borba, bez obzira na teška vremena, istakla je Brnabićeva. Inače, svaki od ministara imao je zasebne posete u okviru svog resora u opštinama Jablaničkog okruga. Vlada Srbije utvrdila je maksimalnu maloprodajnu cenu hleba od brašna tip 500 u iznosu od 57 dinara, dok je maksimalna proizvođačka cena 48,88 dinara, potvrđeno je Tanjugu u Ministarstvu trgovine. Kako se navodi u vladinoj uredbi, proizvođači hleba obavezni su da proizvedu i stave u promet hleb od brašna tip 500 u količini od najmanje 30% dnevne proizvodnje svih vrsta hleba. Ova uredba stupiće na snagu dan nakon objavljivanja u službenom glasniku i važiće do 30. juna ove godine. Cene goriva će do petka 17. februara ostati nepromenjene. Evrodizel će i dalje koštati 197 dinara, a benzin Evropremium BMB 168 dinara po litru. Pripadnici saobraćajne policije Policijske uprave u Sremskoj Mitrovici su prilikom kontrole saobraćaja otkrili četvoricu vozača koji su vozili pod uticajem psihoaktivnih supstanci i dvojicu koji su pod dejstvom alkohola učinili prekršaj nasilnička vožnja. Policija u Staroj Pazovi zaustavila je 43-godišnjeg muškarca koji je vozio neregistrovanu Toyotu pod uticajem kanabisa. U automobilu je pronađeno i 5 paketića sa materijom za koju se sumnja da je marihuana, pa će protiv njegovog 20-godišnjeg suvozača nakon veštačenja biti podneta krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga. U Staroj Pazovi je otkriven 48-godišnji vozač kamiona sa 2,05 promila alkohola u organizmu. Nakon zadržavanja, ovi vozači su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova u skladu sa programom korišćenja sredstava za finansiranje unapređenja bezbednosti saobraćaja na putevima na području opštine Stara Pazova za 2023. godinu raspisuje javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečijih autosedišta za decu rođenu u periodu od 1. jula do 30. septembra 2022. godine. Obrazac zahteva se može preuzeti u prostorijama opštinske uprave opštine Stara Pazova, Svetosavska 11, svakog radnog dana od 7.30 do 15 časova, kao i sa zvaničnog sajta opštine Stara Pazova. Rok za podnošenje zahteva je 8. mart ove godine. Na redu je sport. Odbojkašice jedinstva plasirale su se u polufinale Kupa izazivača nakon revanš meča sa ekipom Porta, gde su minimalnim rezultatom izgubile 3-2, ali zahvaljujući prethodnoj pobedi od 3-0 i ova dva osvojena seta su bila dovoljna za prolaz dalje, što je najveći uspeh ovog odbojkaškog kluba i uopšte sporta u opštini Stara Pazova. U prvom setu je jedinstvo imalo vođstvo, ali gubi u drugom delu 25-21. Zahvaljujući slabijem prijemu i pre svega raspoloženoj Kiari Holt, koja naročito dolazi do izražaja u drugom setu kada naše devojke nisu imale rešenje za nju.
Ekipa Porta i ovaj set privodi kraju sa 25-21. U famoznom trećem setu jedinstvo vodi zahvaljujući boljoj realizaciji napada, međutim, sa nekoliko poklonjenih poena Porto ih stiže kod 17-17. U neizvesnoj završnici jedinstva bolje radi blok za 25-23 i nadu za prolaz dalje. Nalet adrenalina čine svoje i odbojkašice jedinstva su superiorne u četvrtom setu. Šta je Kiara Holt radila njima, sada Marija Miljević servisima radi njoj. I jedinstvo ostvaruje čak 9 poena prednosti. Na kraju 25-21, prolaz u polufinale i najveći uspeh u istoriji kluba. Peti set na malim ekranima u Pazovi i okolini skoro niko da nije ni gledao, jer je bio samo formalnost koju Porto dobija sa 15-8. Protivnik jedinstva u polufinalu ovog evropskog takmičenja biće Lugoš iz istoimenog rumunskog gradića blizu Temišvara. Pre toga, u nedelju 12. februara, jedinstvo gostuje ekipi UBA u okviru 16. kola Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije. Odbojkašice omladinca iz Novih Banovaca sutra putuju u Obrenovac, gde će protiv domaćina ekipe Tenta odigrati utakmicu 16. kola Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije. Tent trenutno zauzima 5. mesto na tabeli, dok je omladinac 10. Odbojkaši jedinstva iz Stare Pazove sutra od 19 časova dočekuju ekipu Spartaka iz Subotice. Pred 16. kolom Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije jedinstvo zauzima 8. mesto na tabeli, dok je Spartak 3. Bliži se završnica košarkaške sezone i svaka utakmica je od izuzetnog značaja, a posebno na domaćem terenu. U 22. kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije u subotu u Staroj Pazovi košarkaški klub Dunav dočekuje Slogu iz Kraljeva. Gosti se nalaze u sredini tabele, a dobre rezultate pružaju ujedno i u ABA 2 ligi, pa košarkašima Dunava sigurno neće biti lako da dođu do preko potrebnih bodova. U prvom delu sezone Sloga je u Kraljevu slavila rezultatom 73-65, a u ovaj duel ulaze nakon pobede nad Dinamikom. Alasi su u prethodnom kolu poraženi na Zlatiboru, ali veruju da uz pomoć navijača mogu da pobede. Utakmica se igra sutra od 18 časova u Hali Park u Staroj Pazovi. Sutra ujutro umeren i jak mraz, u toku dana malo do umereno oblačno i suvo. U toku noći jače na oblačenje koje će u Vojvodini usloviti mešovite padavine uz poledicu, a u krajevima južno od Save i Dunava sneg uz kratkotrajno stvaranje manjeg snežnog pokrivača u nižim predelima. Vetar slab i umeren zapadnih pravaca. Najniža temperatura od -10 do -3, a najviša od 2 do 7 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji i prijatno provedite vikend koji je pred nama.